Pre svega, polaznu osnovu za planiranje budžeta za 2021. godinu činilo je naše opredeljenje da budžet za 2021. godinu mora biti realan i planiran tako da u uslovima ograničenih finansijskih resursa sve oblasti, to je sektori budžeta, budu obuhvaćeni kao i sami korisnici, pre svega da imaju dovoljno sredstava za normalno funkcionisanje, a da se pri tome ne ugroze investicije, posebno ne one koje su već započete, ali i nove investicije koje tek treba realizovati. 2020. godina i epidemija koronavirusa donela je mnogo izazova i nepredviđenih događaja u čitavom svetu, pa i kod nas. Nije bilo lako izvršavati rashode i izdatke budžeta u uslovima smanjenih prihoda. Ali na kraju ove, za nas veoma teške 2020. godine, pokazalo se da je naš stav da se kod planiranja i izvršavanja budžeta mora odgovorno ponašati, u stvari jedini pravni put da se očuva tekuća likvidnost i prevaziđu nepredviđene situacije. Pred nama je 2021. godina, takođe puna neizvesnosti i izazova, posebno kada je epidemiološka situacija u pitanju. Stoga smo odluku o budžetu za 2021. godinu pripremali krajnje odgovorno i realno, ali uvažavajući i činjenicu da moramo da radimo, da stvaramo nove vrednosti, da moramo i dalje da razvijamo naš grad i naša sela, da ulažemo u obrazovanje, da obezbedimo dovoljno sredstava za socijalnu zaštitu, za decu i porodicu na prvom mestu, za sektor poljoprivrede, za kulturu, turizam, komunalne delatnosti, saobraćajnu infrastrukturu, zaštitu životne sredine, projekte Evropske unije, ali i da započnemo nove projekte. Ukupan budžet grada za 2021. godinu, dakle, planiran po svim izvorima finansiranja, utvrđen je na nivou od 2.216.773.000 dinara i budžet planiran iz izvora finansiranja 01, prihoda iz budžeta, utvrđen je na nivou od 2.059.000.000 dinara. Na osnovu planiranih vrednosti na strani prihoda i rashoda u budžetu, a polazeći od definicije računa finansiranja koji je propisan članom 2 Zakona o budžetskom sistemu, utvrđen je budžetski suficit u iznosu od 50.840.551 dinara. Što se tiče otplate rata i kamata po kreditima kojima je grad zadužen pre 4 i više godina, u toku ove godine planirano je 117.700.000 dinara, a za otplatu kamata i pratećih, dakle, troškova zaduživanja planirano je 8.000.000 dinara. Grad Vršac se u 2020. godini nije kreditno zadužio, te je grad, dakle, u ovim okolnostima oprezno izvršavao, dakle, sve svoje pozicije, oprezno se zaduživao, ulazio u nove postupke, a, dakle, imajući u vidu očuvanje tekuće likvidnosti i već preuzetih obaveza. Što se tiče subvencija u 2021. godini, planirane su kapitalne subvencije javnom komunalnom preduzeću 2. oktobar Vršac na ime finansijskih ulaganja u rekonstrukciju i dogradnju centralnog postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, prečistača, u iznosu od 77.000.000 dinara. Planirano je i 8.000.000 dinara za subvencionisanje dela troškova u našem centru Milenijum.
Što se tiče subvencije ka JKP-u, 2. oktobar Vršac, radi se o sredstvima samodoprinosa za kanalizaciju. Mi smo i u 2020. godini doneli odluku da subvencionišemo deo, dakle, obaveze koje se odnosi na prečistač, imajući u vidu važnost ove investicije za naš grad Vršac, imajući u vidu važnost investicije za funkcionisanje čitave kanalizacione mreže na našoj teritoriji. Stoga smo i u 2021. godini takođe ovaj iznos od samodoprinosa opredelili kao subvenciju javnom komunalnom preduzeću 2. oktobar Vršac. Sredstva za osnovno obrazovanje planirana su u iznosu od 127.565.000 dinara. Srednje obrazovanje, sredstva su planirana u iznosu od 47.840.000 dinara. Za Centar za socijalni rad planirano je 40 miliona dinara. Za rad Crvenog krsta planirana su sredstva u iznosu od 8 miliona dinara, dakle samo 2 miliona za funkcionisanje same organizacije, dok je 6 miliona dinara odvojeno za finansiranje narodne kuhinje u našem gradu. Za nevladine organizacije planirano je 137.200.000 dinara. Kada kažem nevladine organizacije, mislim, dakle, na nevladin sektor iz svih oblasti, kako, dakle, kulture, tako i sporta, ali i socijalnih udruženja, sociohumanitarnih udruženja i svih drugih koji, dakle, su organizovani i funkcionišu na našoj teritoriji. Moram da napomenem da je nevladin sektor podržan i u 2020. godini, uprkos, dakle, smanjenim prilivima, obezbedili smo funkcionisanje čitavog nevladinog sektora na našoj teritoriji, dakle, kako je i predviđeno inicijalnom odlukom 2020. godine, a bez obzira, dakle, na smanjen priliv. U iznosu od 67 miliona dinara planirana su sredstva za finansiranje prevoza do škole učenika osnovnih škola, sufinansiranje prevoza učenika srednjih škola, prevozi predškolske dece, prevoza dece sa invaliditetom, materijalne pomoći učenicima, studentima, takođe jednokratne pomoći koje grad Vršac, dakle, izdvaja za svaku novorođenu bebu na našoj teritoriji, sredstva za sufinansiranje troškova van telesne oplodnje, sredstva za invalidsku i boračku zaštitu. Za predškolsku ustanovu planirano je 168.070.000 dinara. Za rad svih ustanova kulture i kulturnih manifestacija planirano je 129.700.000 dinara. Za turističku organizaciju i turističke manifestacije izdvojeno je 37.938.000 dinara. Za predškolsku ustanovu planirano je 168.070.000 dinara. Za rad svih ustanova kulture i kulturnih manifestacija planirano je 129.700.000 dinara. Za turističku organizaciju i turističke manifestacije izdvojeno je 37.938.000 dinara. U odluci o budžetu grada Vršca za 2021. godinu planirana su sredstva za nastavak započet i realizaciju novih projekata koji se sufinansiraju sredstvima evropskih fondova. To su projekti održiva zajednička mreža za vanredne situacije, zatim podrška socijalnoj inkluziji Roma u gradu Vršcu, socijalno stanovanje u Balati, sprovođenje operativnog plana mobilnog tima za inkluziju Roma i Romkinja grada Vršca za 2020. godinu. Našli smo načina, dakle, da izdvojimo i sredstva koja su nam potrebna za sufinansiranje. Grad Vršac konkurisaće kod viših nivoa vlasti kako
u našoj zemlji, tako dakle i kod evropskih fondova, naravno i u saradnji sa stalnom konferencijom gradova i opština i na taj način dakle pokušati da obezbedi i finansiranje novih velikih projekata, posebno kada je socijalna politika u pitanju i posebno će u 2021. godini biti akcenat dakle na socijalnoj inkluziji Roma. Najveće planirane investicije u budžetu grada Vršca za 2021. godinu su sledeće. Izrada tehničke dokumentacije opremanja infrastrukturom dela severne industrijske zone. Grad Vršac je opredeljen takođe da konkuriše kod viših nivoa vlasti, udruži svoja sredstva i u 2021. godini imamo nameru da započnemo izgradnju, dakle infrastrukturno opremanje industrijske zone sever. To nam je veoma važno. Nastavlja se izgradnja kanalizacije upotrebljenih otpadnih voda u naseljenom mestu Pavliš. Planirana su sredstva od 70 miliona dinara. Od tog iznosa 30 miliona dinara odnosi se na učešće grada Vršca. Dakle, mi smo izdvojili u 21. godini 30 miliona dakle, za završetak kanalizacije Pavliš. Takođe, konkurisat ćemo i kod drugih nivoa vlasti. Ne bili smo obezbedili dakle, ukupna sredstva od 70 miliona. Dakle, koliko nam je u ovom momentu potrebno da bismo izgradili kanalizacionu mrežu u Pavlišu. Veoma nam je važna izgradnja kanalizacione mreže u svim naseljenim mestima. Iz tog razloga nastavljamo dakle, da gradimo kanalizaciju u Pavlišu, ali i da projektujemo dve velike kanalizacione mreže, a to su pre svega dakle, kanalizaciona mreža u Uljmi i Izbištu, kao i u Gudurici i Velikom Središtu. Za izgradnju kapele u naseljenom mestu Ritiševo takođe su planirana sredstva u planu za budžet za 2021. godinu. Planiran je iznos od 3,5 miliona dinara. Važno nam je dakle da u skladu i sa razvojem grada, pratimo razvoj i naših sela, brinemo o potrebama meštana, dakle, ovih naseljenih mesta. Za izgradnju sportske sale u Gudurici takođe su planirana sredstva u predlogu budžeta za 2021. godinu. U toku ove godine planiran je početak izgradnje, izdvojena su sredstva u iznosu od 12 miliona dinara, dok će u 2022. godini biti obezbeđeno još dodatnih 24 miliona dinara za završetak ove velike investicije. Nastavljamo da radimo na dokumentaciji koja nam je neophodna za izgradnju novog groblja. U ovom momentu radi se još uvek tehnička dokumentacija. Očekujemo da će dakle, u narednih 2 do 3 meseca doći do dobijanja i građevinske dozvole kada je u pitanju izgradnja novog groblja. Kažem, pokušavamo dakle, da do marta meseca 2021. godine dobijemo građevinsku dozvolu i započnemo dakle izgradnju novog groblja. Za izgradnju i rekonstrukciju ulica, puteva i drugih javnih površina planirana su sredstva u iznosu od 42.523.336 dinara. Pre svega radi se o realizaciji javno-privatnog partnerstva. Ovo je deo koji je namenjen investicijama, dakle videli ste koliko je puteva i ulica popravljeno i koliko imamo novih puteva i ulica u 2020. godini, znači to je deo investicije desetogodišnje, dakle putem javno-privatnog partnerstva i ovo je deo koji je grad Vršac dakle izdvojio za 2021. godinu. Za realizaciju ugovora o javno-privatnom partnerstvu o vršenju usluge rekonstrukcije i održavanja sistema javnog osvetljenja planirano je 43 miliona 600 hiljada dinara.
Dakle, ovo su samo najveći projekti koji su, dakle, obuhvaćeni planom budžeta za 2021. godinu i oni su planirani realno, dakle, i u skladu s epidemiološkom situacijom i svim onim okolnostima koje bi mogle u nekom narednom periodu da se postave kao problem. Budžet grada Vršca za 2021. godinu pripremljen je tako da je i razvojni i socijalni, ali da je pre svega realan, pre svega u obimu i ujednačen u raspodeli, dakle, između svih oblasti i sektora koji se finansiraju iz budžeta grada Vršca. Dakle, oprezno, odgovorno i marljivo nastavljamo da radimo, da dalje razvijamo naš grad Vršac i naša sela, a u najboljem interesu svih građana Vršca.